Prvu radnu sjednicu Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona obilježila je rasprava poslanika o skupštinskim procedurama i poslovniku rada sa jedne strane, odnosno hitnosti donošenja pojedinih odluka potrebnih za ulazak u novu kalendarsku godinu sa druge strane, dok je skupštinska većina zakazala današnju sjednicu bez formiranih komisija koje bi dale svoje stavove na pojedine tačke dnevnog reda, opozicija ovakav potez smatra kršenjem poslovnika, iako su slične situacije bile praksa i u prethodnim mandatima. Ono što je poslovnik propisuje jeste znači da prilikom konstituisanja skupštine znači moraju biti konstituisana i radna tijela. U ovom slučaju znači radna tijela skupštine nisu konstituisana, sazvana je sjednica, predložen je dnevni red na koje su date određene prijedlozi, znači prijedlog odluka, znači prijedlog plana prostornog grada Zenice i tako dalje. Znači mi nismo ulazili u meritum. I nije nam problem znači da na dnevni red idu određene tačke. Međutim, ono što je sporno jeste nepoštivanje poslovnika o radu. Kolegi sazivajući skupštinu je pozvao na dosad ustaljenu praksu i ona je bila da se mogu određene tačke stavljati bez obzira da su prošle komisije. Ako to kolegi odluči, to je jedna stvar, ako odluči druga stvar, skupštinska većina. I treća stvar, mi ne možemo čekati da se formiraju komisije po određenim pitanjima da se zaustavi život u ovom kantonu. Nakon skoro dvosatne diskusije i nekoliko kratkih pauza, dnevni red je usvojen sa 20 glasova za i 13 suzdržanih glasova. Na zahtjev kantonalnog ministra prostornog uređenja, sa dnevnog reda skinuta je prva tačka, te poslanici nisu raspravljali o prostornom planu grada Zenice za period od 2016. do 2036. godine. Usvojene su inicijative Udruženja građana civilnih žrtava rata općine Maglaj za izmjene zakona o osnovama socijalne zaštite, zaštite civilnih žrtava rata i zaštite porodice sa djecom, te inicijativa Samira Lemeša, bivšeg poslanika 7. saziva Skupštine kantona, za donošenje kantonalnog akcionog plana zaštite kvalitete zraka.